U toku je dvodnevno takmičenje u HIFZ-u učenika škole Kur'ana Časnog, što je još jedan, kako ističu, pokazatelj uspjeha ove važne institucije Mešihata Islamske zajednice u Srbiji. Od preko 1500 učenika na kvalifikacijama učestvovalo 120 učenika, a od toga će danas i sutra se takmičiti njih 45 i to u 7 kategorija. Kategorija za mališane praškolskog uzrasta koji će se takmičiti od kraja sure, odnosno od džuza Ame do sure El Bejine. Zatim kategorija Ame džuza, Tebarek džuza, 3 zadnja džuza, sura Bekare, 5 džuzeva i kategorija 10 džuzeva. Takmičenje ističe ocjenjuju najbolji koji su se posebno usavršavali u ovoj oblasti. Ovo takmičenje će ocjenjivati komisija muhafizi iz škole Kur'ana Časnog, koji pored kompetencija u poznavanju Kur'ana Kerima, Hifza, su završavali određene seminare, dakle, usavršavali se posebno u ovoj oblasti da znaju i da mogu ocjenjivati mnoga veća takmičenja, regionalna pa čak i svjetska. Takmičenje u HIFZ-u pokazuje da islamska zajednica kojoj pripada škola Kur'ana ozbiljno funkcioniše na svim nivoima. Škola Kur'ana po svom kapacitetu, a čuli ste da je u njenom okrilju ovu godinu ili ove godine bilo preko oko 1500 polaznika, što dovoljno ukazuje koliko je ova ustanova islamske zajednice prepoznata, cijenjena, poštovana i prihvaćena od strane Bošnjaka, muslimana ovoga prostora, zapravo roditelja, naše djece koji žele da posredstvom ove škole Kur'ana ili ustanove islamske zajednice svoju djecu usmjere, da njihove temele što je moguće više ojačaju. Inače, takmičenje pored Mešihata Islamske zajednice u Srbiji, vjersko-prosvjetne službe i škole Kur'ana podržava i fondacija HIFZ Časnog Kur'ana iz Sarajeva. Još jedna zahvalnost direktno našem bratu i prijatelju Džemalu Muslihu, koji je sa ovom našom školom Kur'ana, mogu reći od samoga početka, sa ovom našom zajednicom i prije početka škole Kur'ana, aktivnost, zapravo ne bih rekao ni aktivnost, nego opredjeljenje da bude u službi, kao i njegova organizacija, čuvanja i uzdizanja Božije riječi je plemenita i jedino uzvišeni gospodar tu aktivnost i taj trud može adekvatno nagraditi. Takmičenje se nastavlja sutra u kategorijama 5 i 10 džuzeva, kada će biti proglašeni najbolji.